legenda brazilskog futbala Dejan Petković Rambo u filmu O Gringo. Režija Darko Bajić. Film u kome ćete saznati zašto je 48 miliona navijača proglasilo Dejana Petkovića za legendu brazilskog futbala. U 37. godini sa klubom Flamengo osvojio šampionsku titulu i postao najbolji igrač Brazila. Premijera filma 4. maj u 20 časova. Sava Centar. Beldoks.